سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسول أرسله الله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا لينذر من كان حيًا ويحق القول على الكافرين صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليما كثيرا نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء وكن بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين أما بعد Svaka zahvala i hvala pripadaju uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova. Njemu se zahvaljujemo, od njega pomoć i uputu molimo. Njemu se utječemo od poroka i zlih dijela naših. Onoga koga uzvišeni Allah uputi na pravi put, nikoga u zavodu ne može odvesti. A onoga koga on i svoje pravde u zabludi ostavi, niko na pravi put ne može izvesti. Svjedočimo da je samo Allah uzvišeni, jedini istinski Bog, koji zaslužuje da mu se robuje i da mu se ibadet čini. I svjedočimo da je Muhammed alejhi salatu vesselam Allahov rob, Allahov miljenik i poslanik. Njega je uzvišeni Allah poslao kao milost svim svjetovima, i kao opomenu prije nastupanja sudnjeg dana. Salavat i salam neka su na njega, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve one koji ih u dobro slijede do sudnjeg dana. A zatim, cijenjena moja braćo, na početku i sebe i vas podsjećam na bogobojaznost i pokornost uzvišenom Allahu, koji u Kur'an i Kerimu nas podsjeća i kaže: O vjernici, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati drugačije osim kao muslimani. A zatim, poštovana braćo, šta je islam? Pitanje na koje smo odgovor još u prvim mektebskim danima naučili. On glasi: Islam je vjera koju je Allah uzvišeni preko poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem objavio cijelom čovječanstvu. Iz odgovora uviđamo da je islam posljednja i sveobuhvatna riječ Allahova. Slanjem poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam i objavljivanjem Kur'ana Allah Đelešanovu zapečatio je poslanstvo i objavu. Niti će više slati poslanika, niti išta više govoriti čovjeku. Svi prethodni poslanici i sve objave prethodne upućene su određenom prostoru, jednom narodu i vremenski su ograničene. Islam, posljednja Allahova objava, ograničenja nema. Svim ljudima do sudnjeg dana on je svjetlo i put koji vodi sreći i spasu. Poslanik Islama Muhammed alejhi salatu vesselam ga je tačno i vjerno prenosio. Na Arefatu, na svom hađu oprosnom, prisutne ashabe je upitao: Jesam li vam prenio, budite mi svjedoci. Nije on, alejhi selam, samo ajete koje je od gospodara dobivao,
sljedbenicima svojim čitao i tako objavu prenosio. On je ajete Kur'ana živio. Pamtimo da je njegova supruga, a naša majka Aisha radijallahu anha, opisujući njegov život rekla: život mu je Kur'an. Poslanik Islama alejhi salam je dakle Kur'an uživo. On je objavu živio, propise i pravila vjere u praksu pretakao. On je bio živi Islam. Ashabi, prijatelji njegovi su to bili također. Od njih smo, braćo, čuli i naučili da su govorili: nikad nismo učili sljedeći objavljeni ajet dok prethodni nismo u praksu pretočili. Dok taj ajet nije postao naš korak životni. Tako je poslanik alejhi selam i ashabi njegovi širili vjeru i lepotu njenu drugima pokazivali. Osvajali su životima svojim komšije u Mekki. Osvajali one koji su poslom u njihov grad dolazili. Životima svojim, vjerom u praksi, osvojili su Medinu prije nego su u nju i fizički kročili. Medinski stanovnici dolazili su vidjeti te divne ljude u Mekki koji se vole, pomažu, iskreni su i istinoljubivi. U jednog Boga, Allaha uzvišenog, vjeruju, a mnoštvo kipova, lažnih božanstava leđa okreću. Kad ih upoznaše, Islam primiše i u svoj ih grad, svjetlu Medinu pozvaše. Sve s njima podijeliše, jer im oni neizmjerno dobro koje se Islam zove ponašanjem svojim omiliše i put svjetla i istine pokazaše. Svakom je muslimanu, draga moja braćo, zadaća ljepotu vjere svoje predstavljati drugima. Svakom je muslimanu misija širenje istine i kazivanje riječi Allahove. Ta istina se zove Islam, a riječ Božija to je Kur'an. Riječ Islam znači mir, predanost, pokornost, a riječ Kur'an znači čitanje. Svaki je musliman u misiji širenja mira, širenja Islama. U misiji je čitanja ajeta iz objave kojima se urađuje život ljudi i zajednice, iz kojih se pouka crpi i opomena uzima. Ma gdje da si, u domovini ili od nje daleko, u muslimanskoj ili nekoj drugoj sredini, dužnost je širiti svjetlo vjere jezikom kojeg svi razumiju. Taj jezik se zove djelo. Šta Islam nudi čovjeku i kud vodi čovječanstvo? Islam, braćo, čovjeku nudi mir, i to prije svega unutarnji mir, i vodi ga ka miru, napretku i prosperitetu. Taj se mir unutarnji postiže obredom islamskim, izvršavanjem islamskih obreda, namazom prije svih. Musliman, dragi brate, klanja, ali druge ne uznemirava nikad i nigdje. Šta nam znači preglasan ezan? Islamu ne treba takvo isticanje. Ne koristi mu takvo nametanje. Koliko god glasan bio, ezan se čuje srcem, a ne uhom. Vi znate, draga braćo, da na namaz stignu i oni koji ezan fizički ne čuju. A znate da ima i onih koji ga fizički odlično čuju, ali džamijski prag ne prekoračuju. Ne uznemiravaj nikog vjerom svojom, pa ni ezanom. Ponašanjem svojim, djelima koje si pod okriljem ezana učio, sticao i izgrađivao, osvajaj ljude. Skladna porodica i sretan brak, to je slika sljedbenika poslanika Muhammeda alejhi selam. Ovom današnjem čovjeku
društvu s kojim životni prostor dijelimo, to imamo ponuditi. Danas, kada uopće nije vijest da se brak raspao, kada se čudi dugovječnoj bračnoj zajednici, otvara se prostor nama da živeći islam, živeći islamski brak i gradeći sretnu porodicu, pokažemo ljepotu islama. Imamo čime fascinirati ljude, zadiviti ljude i kazivati o ljepoti riječi Allahove. Učinimo to onim jezikom kojim je i poslanik alejhi selam govorio, djelom, životom. Kad našem okruženju citiramo ajete i hadise, ne razumiju nas. Jezik djela će razumjeti i rado nas pozvati sebi kako bi i njima prenijeli dobro univerzalne poruke Allahove. Jer svi ljudi na svijetu žele dunjalučku sreću i spas ahiretski. Širi riječ Allahovu marljivošću i poštenjem. Ko bi imao protiv da dijeli radni i životni prostor sa poštenim, iskrenim, marljivim i poslu predanim čovjekom? Svako bi ili svaki bi čovjek sebi blizu takvog želio. Svemu tome islam uči i od nas zahtijeva da te vrijednosti živimo i drugima ih tim svima razumljivim jezikom zborimo. Šta je u Abesiniji kralj Njegus i narod njegov imao protiv iseljenika muslimana Mekke? Kad je vidio čemu uče i kako to čemu uče utiče na njihov život, prihvatio ih je jer biješe oduševljen njihovim poimanjem života, njihovim načinom života, i dopusti im da u njegovoj zemlji žive slobodno, sigurno i dokle god hoće. Oni nisu nikoga vrijeđali, svačije su ubjeđenje poštivali, jer ih je islam naučio da je Allah Đelešanuhu čovjeku slobodu izbora dao i pustio mu da bira kojim će putem ići, kako će vjerovati, pa ako hoće može i ne vjerovati, jer da je Allah uzvišeni htio, svi bi ljudi jedne vjere bili. Islam se kao sveobuhvatna i konačna riječ Allahova predstavlja drugima urednim i čistim životom, bez naglašavanja marginalnih i nevažnih stvari, a zanemarivanja važnih i suštinskih. Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu veli da je poslanik alejhi salatu wasalam rekao: vi ne možete ljude zadovoljiti svojim imetkom, ali potrudite se da ih pridobijete vašim prijatnim licem i lijepim ahlakom, ponašanjem. Nuvas ibn Sa'dan radijallahu anhu kaže: pitao sam poslanika alejhi salatu wasalam o dobročinstvu, pa mi je rekao: dobročinstvo je lijepo ponašanje. A Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu također prenosi od poslanika alejhi salam da je rekao: čovjekova čast je njegova vjera, a njegovo dostojanstvo je njegov ahlak, ponašanje. Džabir radijallahu anhu veli: čuo sam poslanika alejhi salam da je rekao: Allah dželešanuhu je Ibrahima alejhi salam uzeo za prijatelja samo zato što je hranio gladnog, što je širio selam i što je klanjao kada su drugi ljudi spavali. Draga braćo, Ibrahim alejhi salam je prijatelj Allahu postao ne zbog svog izgleda, ne zbog beskonačne rasprave o novotariji ili bid'atu, ne zbog toga što je se vjerom svojom razmetao i silom je želio nametnuti drugima. Ibrahim alejhi salam je prijatelj Allahov postao jer je kao musliman prijateljovao s čovjekom i pomagao čovjeka, siromaha, i među ljudima širio selam i tako pokazivao ljepotu svoje vjere. Prijatelj Allahov on je postao jer je znao da je najbolje ono djelo kojim se čovjek ne hvali i koje čini isključivo Allaha radi. Prijatelj je on postao Allahov jer je znao da je poslije farz namaza najbolji onaj namaz koji se klanja u tajnosti svoga doma,
u samoći u gluho doba noći. Uvaženi brate, upamti, najbolji je onaj islam o kojem ti ne pričaš, već drugi o tvom islamu pričaju, diveći mu se. Taj islam o kojem oni pričaju, upoznao si ih s njim, živeći neprolaznu, neprevaziđenu Allahovu riječ. Kazivao si im o svom islamu svim ljudima razumljivim jezikom, jezikom dijela. Uzvišeni Allahu, učini nas dostojanstvenim sljedbenicima tvoga poslanika i istinskim prenosiocima tvoje uzvišene vjere. Milostivi, molimo te, pomozi nas da kročimo ovim dunjalukom dobrim djelima kojima ćemo zaslužiti tvoju milost i tvoje zadovoljstvo. Molimo te da nam korake dunjalučke olakšaš i pravim putem ih usmjeriš. Milostivi, podari nam dobro i ovog i budućeg svijeta. Smiluj se nama, našim roditeljima, našim porodicama i svim vjernicima, vjernicama bi rahmetike ja arhamar rahimin. Aqulu qavli hada wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allah.